Ruske trupe uništile su ukrajinski višecevni raketni sistem M270 MLRS američke proizvodnje u Sumskoj oblasti u Ukrajini. Snimak napada objavilo je Rusko ministarstvo odbrane. Položaj ukrajinskog višecevnog raketnog sistema nalazio se u reonu naselja Bezrik. Udar na položaj Ukrajinaca, koji je identifikovala izviđačka jedinica, je izveden projektilom iz operativno-taktičkog raketnog sistema Iskander. Kao rezultat udara, neprijateljski sistem je potpuno uništen zajedno sa ljudstvom militanata oružanih snaga Ukrajine. Ministarstvo odbrane je ranije podelilo snimak uništavanja dva lansera Patriot raketama Iskander M. Lanseri američkog protivvazdušnog raketnog sistema nalazili su se u Dnjepropetrovskoj oblasti Ukrajine.